Opština Gacko danas je bila preplavljena policijom, bidoni za gorivo iznosili su se sa svih strana. Pretresene su 32 lokacije, a uhapšeno je isto toliko osumnjičenih. U policiji je završio i određeni broj zaposlenih u hercegovačkom gigantu. Uhapšeni se sumnjiče da su tokom dužeg vremenskog perioda organizovano i kontinuirano vršili krađu goriva iz rudnika i termoelektrane Gacko. U okviru ove akcije izvršena je blokada cijelog područja opštine Gacko i pretresi na 32 lokacije. U okviru ovih pretresa sloboda je lišeno 32 lica po nalogu posebnog odjeljenja Republičkog tužilaštva. Navedena lica se dovode u vezi sa krivičnim djelima na način da su organizovano i kontinuirano u dužem vremenskom periodu vršili krađu goriva iz rudnika i termoelektrane Gacko. O imenima uhapšenih se još ćuti, a štete načinjene krađom goriva iz hercegovačke Zlatne koke i dalje se sabiraju. Portparolka Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske Mirna Miljanović kaže da će se sve informacije naknadno znati. S obzirom da je aktivnost još uvijek u toku, znači tim ne želimo da kažemo da je okončana uopšte istraga, vrlo je teško precizirati, ali po okončanju cijelog predmeta naravno da će i šteta definitivno biti utvrđena. Ali evo, napominjamo da se radi o dužem vremenskom periodu i da se to radilo organizovano i kontinuirano. A ko su uhapšena lica? Ima veći broj lica, ima i zaposlenih, ali i običnih, da kažem, građana Gacka. U sektoru zaštite ovoga preduzeća kažu da su informacije o hapšenju saznali iz medija. Svjesni su da se krađom goriva pričinila ogromna šteta, a kako svemu ovome stati u kraj, ni sami ne znaju. Na nivou ove godine imali smo nekih 15 prijava o nestanku nafte na rudniku i termoelektrane Gacko, kako nestanku nafte, tako i bakra ili kablova bakrenih na rudniku i termoelektrane Gacko, ali o količini to je druga stvar. Kao i svi ostali smo ograničeni brojem ljudi, kako u fizičko-tehničkoj zaštiti, tako i na nivou cijelog sektora. Nažalost, morali bi imati značajno broj većih ljudi da bi mogli obezbijediti ovakav krug, ali na kraju krajeva nigdje se ne, u normalnom svijetu ne obezbijeđuje rudnik fizički i niko ne obezbijeđuje materijalna sredstva koje neko duži, već obezbijeđenje ima sasvim jedan drugi zadatak. Osumnjičeni za ovo krivično djelo prevezeni su u prostorije Trebinskog centra javne bezbjednosti. U današnjim aktivnostima učestvuju i policijski službenici uprave policije i Centra javne bezbjednosti Trebinje i istočno Sarajevo.